Većinom glasova lokalnih odbornika usvojeni su izveštaj o radu i finansijski izveštaj za prošlu godinu četiri javne ustanove, Centra za socijalni rad, Narodne biblioteke, Centra za kulturu i turističke organizacije, ali i mesnih zajednica Vojka, Golubinci, Stari Banovci, Stara Pazova, Krnješevci i Banovci Dunav. U raspravi je između ostalog odbornica Ana Pejović-Stanković iznala stav da se poboljšaju prostorni uslovi u biblioteci u Novoj Pazovi, a zamenik predsjednika Skupštine Živojin Gavrić najavio je da će se u narednom periodu rešiti problem prostora biblioteke. Predsjednik je u svom izlaganju na prošloj ili pretprošloj sednici rekao, ne znam da li ste čuli, da je preko puta ambulante u Novoj Pazovi određena lokacija za gradsku opštinu i u sklopu te zgrade najverovatnije će biti velika biblioteka gde će biti i biblioteka za decu i biblioteka za odrasle. Prilikom javne rasprave o izveštajima mesnih zajednica odbornici opozicije su mahom skretali pažnju na stanje javnih igrališta. Među odborničkim pitanjima podnošene su inicijative da se u Novoj Pazovi kod lovačkog doma postave ležeći policajci i da boravak dece u predškolskim ustanovama bude subvencionisan u 100% iznosu. Vladimir Antonijević postavio je pitanje organizovanog pošumljavanja u opštini Stara Pazova. Odbornici grupe Izbor za Novu Pazovu imali su primedbe na kvalitet vode u Novoj Pazovi. Na 27. sednici Skupštine opštine Stara Pazova bilo je reči i o najčešćim oboljenjima u prošloj godini za svih 9 naselja ponaosob, a i o tome koje analize se mogu obaviti u laboratorijama Doma zdravlja. Taj spisak analize je isti za sve zdravstvene ustanove određenog nivoa, za domove zdravlja, za bolnice, za klinike i tako dalje. Što se tiče privatnog analiziranja krvi, ja sam apsolutno protiv da se pacijent upućuje u privatni sektor, ali vi imate ljude koji to hoće. Oni neće da čekaju, u laboratoriji se zakazuje.